Koliko formiranje savjeta ministara u rekordnom roku od izbora može biti zamajac za razvoj ekonomije i privrede? Dosadašnja politička struktura iz Sarajeva predvođena SDA blokirala je brojne infrastrukturne projekte značajne za Srpsku, ali i BiH. Novi saziv savjeta ministara mnogi vide kao šansu za kompromis. Nerazumijevanje ili politička bahatost SDA kao najupečatljivijeg predstavnika političkog Sarajeva u prethodnom periodu blokirala je mnoge infrastrukturne projekte značajne prvenstveno za Republiku Srpsku. Nije samo gasna interkonekcija sa Srbijom u tom spisku, već i aerodrom u Trebinju. Najzvučniji je gradnja hidroelektrane Buk Bijela. Nije teško zaključiti, smatraju u Srpskoj, zašto je ovaj projekat blokiran, iako je značajan i za federaciju. Komisija za koncesije i vlada Republike Srpske dala tu koncesiju elektroprivrede Republike Srpske, a onda je elektroprivreda ušla u partnerski odnos kao kompanija sa drugom kompanijom. Ali smetnja je očito ili problem je nastao onog časa kada je rečeno da je to kompanija iz Srbije. Da je možda elektroprivreda Njemačke ili Austrije, vjerovatno, ili iz Italije, ne bi niko pravio problem. Rekli bi bravo. Ovim projektom, koliko i Republika Srpska, toliko i privrednici iz Federacije Bosne i Hercegovine imaju benefita. Dosta materijala i resursa koristimo iz samog Sarajeva. Ciglu iz visokog, beton, cement iz kaknja. Blokade projekata jednog entiteta vuku i vuće blokadu projekata drugog entiteta. To će biti matrica koju će, suočili se sa opstrukcijama iz federacije, koristiti i Srpska, a to neće voditi nigdje, kažu ekonomisti. Zato važnim smatraju što je savjet ministara formiran u rekordnom roku. Podsjećaju kolika je vrijednost projekata. Bosna i Hercegovina u ovom momentu ima kandidovanih projekata kod Ministarstva financija i trezora u vrijednosti oko 25 milijardi. U fazi implementacije su projekti od nekih 14 milijardi. Ono što bismo trebali da radimo, znači da znamo ko je odgovoran, a odgovorni su ministri i oni treba da rade ono što od njih javnost očekuje. Koliko je pravovremeno formiranje savjeta ministara značajno govore i u Privrednoj komori Srpske, navode primjer prije nekoliko godina kada nivo BiH nije imao usvojen budžet. Posljedice su za poslovnu zajednicu bile očigledne. Jedan od najboljih primjera je Expo Dubai na koji su išle skoro sve zemlje, gdje je bila prilika da se predstavi i država i privreda tih zemalja. Nažalost, Bosna i Hercegovina nije išla na taj sajam, na tu manifestaciju iz razloga što nije bio usvojen budžet. Ne bude li opstrukcije iz političkog Sarajeva, neće biti ni sa druge strane, garantuju predstavnici Srpske u savjetu ministara. Nije jasno zašto bi nekome smetao aerodrom u Trebinju ili gasna konekcija sa Srbijom. Ko što smatram da je južna interkonekcija značajna za Federaciju Bosne i Hercegovine, zašto bi blokirao? Zbog nekih predrasuda jedne strukture ovdje političara iz Federacije koje dolaze iz stranke Demokratske akcije. Oni neće moći svim takvim djelovanjem, a to su pokušali, da zaustave razvoj Republike Srpske. Šansa je tu, saglasni su i političari, i privrednici, i ekonomisti. Put razvoja je jasno ucrtan. Da li će ga neko jednim potezom obrisati ili svjesno precrtati, čini se samo je stvar izbora onih u čijim rukama je gumica i olovka.